59 sekundi još do kraja utakmice. 5 protiv 5, Španjolci će biti u prednosti naravno kad za 16 sekundi kompletiraju svoje redove, ali da vidimo hoće li sada zabiti, hoće li doći do izjednačenja. Kratko traju dogovori Španjolaca, Entrerios, Montoro, kao da ne žele pucati Španjolci, ruka će biti uskoro u zraku, Sarmiento, Entrerios i da vidimo što su pokazali sudci, čini mi se da je zatražena minuta predaha, da. Vremena je Španjolska je kompletna, da možda mi zabijemo pogodak odluke. Aguinagalde na crti, Garcia, Entrerios u sredini i Makeda tamo na desnoj strani. Sprema se Čupić ovdje kao sedmi, odnosno kao onaj vratar igrač Rokas i vratnica je to zadržala, da vidimo lopta je za našu reprezentaciju, Kopner je odbijeđen. 25 sekundi do kraja. Vidim tu neke ljude iz organizacijskog odbora Španjolske kako stišću ruke sretni jer po svemu sudeći Hrvatska ima priliku dakle pobijediti ovdje, a oni su igrali tako ili barem ti iz organizacije.